U hramu Uspenja Presvete Bogorodice večernju liturgiju služio je episkop šumadijski Jovan sa sveštenstvom, a posle liturgije svečana povorka kretala se oko crkvenog hrama. Vernici, među kojima je bilo mnogo mladih i dece, u rukama su nosili zelene vrbove grančice koje ostaju u hramovima sve do nedeljne liturgije na cveti. Lazareva subota se uvek proslavlja 7 dana pred Vaskrs u poslednjoj nedelji stradalne sedmice. U 6. nedelji časnog velikog posta Svete četrdesetnice, koja je posvećena uglavnom dva najznačajnija događaja ove nedelje, a to je pre svega ovaj današnji praznik, Vaskrsenje Lazarevo, a potom i cveti ili događaj ulaska slavnog Hristovog u grad Jerusalim. U našem narodu, po tradicionalnom običaju, na današnji dan deca najčešće se okupljaju u popodnevnim časovima kako bi se setili one dece jevrejske koji su pozdravili posle tog čudesnog slavnog vaskrsenja Lazarevog Hristov ulazak u Jerusalim. Lazareva subota u narodu se naziva vrbica kada u crkvu uglavnom dolaze mladi i deca sa roditeljima. Običaj je da se toga dana pletu venčići od vrbovih grančica koje deca stavljaju na glavu. Osim toga, kupuju i zvončiće koje nose oko vrata. Dobio sam vrbove grančice, zvonci i upalio sam sveću. Zato što je danas praznik vrbica. Dobili smo ovu travu vrbicu. Do najvećeg i najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsa eparhija Šumadijska organizovat će u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice svakog popodneva od ponedeljka do četvrtka večernja bogosluženja od 17 časova.